فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ما يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Nastavljamo uz Allahovu pomoć večeras komentar četiri pravila od šejha Muhameda ibn Abdul Vahaba. To je akidetski kratki metn, odnosno šerijatski tekst koji govori o vrsti, stanjima, o vrstama i stanjima širka na kojima su bili mušrici, koji su bili za vrijeme objave, početka objave Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Prošli put smo u prvom uvodnom predavanju govorili onaj uvodni dio gdje smo spomenuli onaj dio vezan za četiri ili tri stvari koje je naveo na početku autor, poslije toga i Milet Ibrahima, pravovjernost, odnosno moneteizam. I taj uvod smo, znači, prešli kao uvod u tematiku vezanu za, znači, govorili smo uopćeno o tevhidu i ono sa čime je došao islam kao osnovna stvar, a onda je došlo, znači, da govorimo o ova četiri pravila o kojoj govori ova kratka risala, ali kratka poslanca akidetska. Kao što sam već spomenuo nekoliko puta, znači, ova četiri pravila u stvari odnose se na opis širka na kojim su bili mušici. Što je to bitno? Prošli put smo spomenuli, bitno je zbog toga što je jedan od najvećih grijeha u islamu u stvari širk. Ono zbog čega su slati vjerovjesnici, zbog čega je pokrenuta borba i džihad i sve ostalo, to je sve bilo zbog širka, spor između vjerovjesnika i naroda kojima su slati je bio u širku. Znači, uglavnom nije bio, znači, spor oko toga da li postoji Allah dželešanuhu, nego je bio oko toga, spor je bio oko toga kome se ibadet upućuje. I to dan danas imamo, znači, problem. I dan danas imamo taj problem. Znači, aktuelnost ovog govora o ovoj temi se vraća na to što i ovo će biti trajati do sudnjih dana, da ljudi ne razumiju, ne kontaju ovaj problem. A to je da u islamu nema posredovanja, nema zauzimanja preko nekoga upućivanjem njemu određenih vrsta ibadeta kako bi se približio Allahu dželešanuhu. Širk je u stvari stanje u kojima osoba vjeruje u Allaha dželešanuhu, Boga, a istovremeno onda uzima neka božanstva, nešto drugo kao posredništvo do glavnog božanstva, kako to on tretiraju. Prvo pravilo koje je navedeno ovdje kaže Thumma qala musannif, rekao je autor knjige, al-qa'idatu ula, prvo pravilo, odnosno prvo stanje u kojem su bili mušici, an ta'lam anna al-kufara alladhina qatalahum rasulullah sallallahu alayhi wa sallam muqirrun bi anna Allah ta'ala huwa al-khaliq al-mudabbir. Kaže da znaš da kafiri protiv koji se borio Allahov poslanik sallallahu alayhi wa sallam, oni su priznavali da je Allah uzvišeni,
on tvorac i stvoritelj, da on onaj koji je stvorio sve što postoji i mu deber, i on je onaj koji upravlja svime. A onda kaže وَأَنَّ ذَلِكَ لَمْ يُدْخِلْهُمْ فِي الْإِسْلَامِ, a to ih nije uvelo u islam, to ih nije učinilo muslimanima. I ovo je vrlo bitna, vrlo bitna stvar, da znamo, znači mušici koji su postojali u Mekke kada je došao poslanik sallallahu alejhi ve sellem sa vjerom islama, znači ti mušici su vjerovali da postoji Allah dželešanu, oni nisu negirali da postoji Allah dželešanu, znači njima je bilo poznato, znači bilo je poznato da postoji Allah dželešanu, vjerovala su Allah dželešanu, da je on gospodar, da on upravi, da on onaj koji upravlja svime. I ovo je jako bitna stvar. Mnogi ljudi koji su u islamu ili prihvati se islamu, ne kontaju u stvari. Oni misle da su mušici u stvari bili toliko glupi da su vjerovali da su oni kamenovi, oni kipovi koji su imali njih 360 ili koliko već bilo u Kabi, da su oni bukvalno vjerovali da su ti, da su to božanstva koja upravljaju vlada i sve što radi, što inače Allah dželešanu radi. Znači nije to tako. Oni su vjerovali u Allaha dželešanu, a istovremeno su, vidjet ćemo poslije u drugom pravilu, uzimali te posrednike. I vjerujte, ovo ko razumije, ovo je veliko otkriće za razumijevanje islama. Kako, u kom smislu? Pa zato što danas imamo savremene oblike, odnosno kroz historiju islama zadnjih 1000 godina se desilo novi oblici širka koji se predstavljaju u stvari kaburove. Koji predstavljaju kaburove, evlije, šehide u kaburove i tome slično, što se prema njima upućuju iste vrste ibadeta koje su upućivali mušici prema kipovima. I to kad čovjek razumije, onda tek vidi težinu problema ovo koje imamo unutar islamskog umeta sa ove strane. I omalovažavati ovu stvar ili ne razumijeti, znači to je veliki belaj, veliki musibet u kontanju razumijevanja islama uopće. Dobro. Znači to je to... prvo pravilo, a onda navodi autor dokaz, kaže وَدَلِيلُ قَوْلُهُ تَعَلَى, dokaz za to, dokaz za ovo što spomenuo, znači, da kjafiri proti koji se boli Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem su priznavali da postoji Allah dželešanu, da je on tvorac, da je on upravitelj svega što postoji, a da ih to nije uvelo islam, nisu time postali muslimani. To je jako neobična stvar, ono ko prvi put čuje vjerovala Allaha, nisu bili muslimani, kako to može biti? Vidjet ćemo to. Vidjet ćemo to poslije, znači, zato što su oni, znači, imaju taj prekršaj po pitanju uzimanja drugih, zato jesu mušici, uzimanja drugih božanstva mimo Allaha dželešanu, dizanje njih na stepene božanstva. Kaže, dokaz za ovo pravilo, odnosno za ovo stanje mušrika, da su bili u takvom stanju, su riječi uzvišenog, قُلْ مَنْ يَرْزُقُكُمْ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ أَمَنْ يَمْلِكُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَمَنْ يُخْرِجُ الْحَيَّ مِنَ الْمَيْتِ وَيُخْرِجُ الْمَيِّتَ مِنَ الْحَيِّ وَمَنْ يُدَبِّرُ الْأَمْرَ. Kaže Allah dželešanu, obraća se poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, reci, upitaj ih, reci im, ko vas hrani sa nebesa, me jerzukukum mine semaj, ko vas hrani sa nebesa, wal ardi, i zemlji, eme jemliku sema wal absar, ko vam je dao sluh i vid, kaže, وَمَنْ يُخْرِجُ الْحَيَّ مِنَ الْمَيِّتِ, kaže, ko stvara živo iz neživog, وَيُخْرِجُ الْمَيِّتَ مِنَ الْحَيِّ, pretvara živo u neživo, وَمَنْ يُدَبِّرُ الْأَمْرِ, ko upravlja svime. A onda šta je odgovor? Znači, Allah dželešanu kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem da pita mušrike. I onda Allah dželešanu daje u istom ajetu odgovor na to. فَسَيَقُولُونَ اللَّهِ, reći će oni Allah. Allah je taj koji sve ovo daje što spominuto. Koji obskrbljuje, koji daje, koji daje vid i sluh, stvara iz neživog, pretvara živo u mrtvo, upravlja svime. Allah dželešanu. To mušici kažu. فَقُلْ, a onda kaže, ti njima reci, أَفَلَا تَتَّقُونَ, pa zašto ga se onda ne bojite? Znači, zašto ne bojite? Zašto niste pokorni Allah dželešanu? Zašto ne prihvatite ono što je došlo Allah dželešanu sa objavom, sa vahijom, sa poslanikom Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem? Znači, ovo prvo pravilo govori o toj krupnoj činjenici, a to je, znači, da su mušici Mekke vjerovali u Allaha dželešanu, a to ih nije učinilo muslimanima. A u stvari, po pitanju njihovog, znači ovdje je riječ da su oni vjerovali u rububijet. Vi znate onu klasičnu podjelu tevhida.
tevhid rububijet, tevhid uluhijet, tevhid asma, tevhid ulasma wa sifat. Tevhid rububijet, to je priznavanje da Allah šanu tvorac, gospodar, upravitelj, obskrbljuje, oživljuje, mrtvljuje i tako dalje. Tevhid uluhijeta je, znači, vjerovanje da, ubjeđenje da Allah šanu jedini koji zaslužuje da mu se upućuje ibadete, sve vrste molitva ibadeta. I tevhid asma wa sifat, vjerovanje, ubjeđenje da Allah šanu ima im lijepa imena i uzvišena svojstva sa kojima je sam sebe opisao, u koju treba vjerovati i u kojim se razlikuje od stvorenja. I naravno, sve od tri ova tevhida se može činiti širk. Ali ovdje, znači, ono što su mušici priznavali i što su prihvatali, a to je tevhid rububijeta. Znači, da je Allah Dželešanu tvorac i stvoritelj, oživljuje, omrtvljuje, obskrbljuje. S tim da je ovdje, naravno, njihovo vjerovanje u tevhid rububijeta nije bilo na stepenu muslimana. Razlikovalo se. Kao što navode neki učenjaci, komentatori ovog metna. U čemu se razlikovali? Prvo što tevhid rububijeta kod muslimana, kod mu'mina, je bio čist od pogrešnih nepravilnih uvjerenja kod tevhida rububijeta kod mušrika. Što? U čemu je razlika bilo? Bila je razlika u tome, iako su oni vjerovali da je Allah Dželešanu tvorac, onaj koji oskrbljuje, koji mrtvljuje, oživljuje, oni su istovremeno usto imali određeno uvjerenje prema suncu, prema mjesecu, planetama i ostalim stvarima. Da i one imaju udjela u svemu što se dešava. Što znači da im je njihov rububijet bio krnjav, nije bio čist. Dok od mu'mina ta stvar je u rukama Allaha Dželešanu. Dok su oni, znači, određene stvari rububijeta djelimično stavljali znači, u ulogu upravljanje tih svojih lažnih božanstava koje su obožavali. Uz priznavanje Allaha Dželešanu kao vrhovnog božanstva. To je jedna stvar. Znači, a sa druge strane, također, tevhid rububijeta kod mu'mina je obuhvatio, znači, sve ono što potpada pod poimanje tog tevhida. Znači, za razliku od njih, kod mušika, oni nisu vjerovali, znači, nisu imali ubjeđenje ni znanje, ni vjerovali određene detalje tog tevhida rububijeta. Nego su uopćeno vjerovali. Allah Dželešanu taj koji, kao što je navedeno u kuranskom ajetu. Znači, koji hrani, obskrbljuje, oživljuje, omrtvljuje i tako dalje, i tvorac je svega. Znači, ima tu određene razlike u detaljima između tevhida rububijeta kod mu'mina i kod mušrika. Ali u globalu se prihvata, znači, to da su oni, znači, potvrđeno u nekoliko kuranskih ajeta, da su oni vjerovali u Allaha Dželešanuhu kao tvorca, kao stvoritelja. S tim da i to nije učinilo muslimanima. To je bitna stvar. Drugo pravilo. Al-qa'idatu thanije. Drugo pravilo, odnosno drugo stanje u kojem su bili mušici. Kaže, ennehum jekulune ma da'unahum wa tawajjahna ilayhim ila li talabil qurbati wa shafa'a. Da su oni govorili, to je drugo pravilo. Znači, ti nevjernici, mušici, oni su govorili, sad su govorili. Kaže, mi nismo upućivali molitvu, niti smo okretali se, dozivali ta božanstva koja su obožavali, osim zbog čega? Letale bil kurbeti o šefa. Osim što smo htjeli, znači, preko njih da se približimo, kome? Allahu Dželešanu. Kaže o šefa i da tražimo zauzimanje kod Allaha Dželešanu. Znači, vrlo zanimljiva stvar. Znači, mušici, oni kažu, znači, kada se pregovori, vi ste mušici, vi vjerujete u nešto mimo Allaha Dželešanu koji priznajete, ne, oni kažu, ne, nije to baš tako. Nije to baš tako, nego mi, znači, mi posredimo preko ovih božanstva koja imamo, od kipova i dolarazno razne, od drveća, kamenja, sunca, mjeseca, planeta i svega drugog, zavisi ko je šta, u što vjerovao, obožavao, mimo Allaha Dželešanu. Kaže, mi to radimo da bi se preko njih približila Allaha Dželešanu. I preko njih se zauzimamo kod Allaha Dželešanu. Otkud njima ta
ta šuba, spominjat ćemo poslije dokaze za ovo, ovo znači potvrđeno kuranskim ajetima, da su zbog toga činili širk. Otkud njima to, zašto su imali tu devijaciju? Zbog toga što su upoređivali ophođenje ljudi prema Allahu Dželešanuhu kao ophođenje običnih ljudi prema namjesnicima vladarima. Kako? Pa kao što namjesnici vladari, znači ne možeš ti njima direkt sa njima posredovati, doći do njih kako ti hoćeš, nego obično imaš neku štelu. Znači imaš neko ko je blizak. Neko je blizak sa namjesnikom, vladarom, sa ministrom i ti ne možeš sad doći do vladara. Ne ima on vremena za svakog pojedinačno. Nego ti preko svog, preko nekog svog ko je sa njim blizak, ko je njemu rođak, preko njega posreduješ do njega. Ili tražiš od tog nekog da se zauzima, svejedno za pare, za ovo, za ono, ibet neko zauzima za tebe. Ti mu platiš, keširaš ili ti je rođak ili ono, pa on se zauzima za tebe kod onog koje je na vlasti. Tako je kod među ljudima, kod, na dunjalku. Pa su oni uporedili, znači, ophođenje prema namjesnicima, vladarima na zemlji kao ophođenje prema Allahu Dželešanu. Odatle dolazi ta devijacija. Znači, upoređivanje ophođenja prema Allahu Dželešanu kao što se ophodi prema namjesnicima, vladarima. I naravno u toj oblasti na tom mjestu se napravila taj promašaj i odvelo ih u širk. I to u stvari oni sebi tvrdi da je to njima izgovor zašto to radi. Zašto i ova stvar ovdje bitna? Spominjat ćemo poslije ajte kao dokaz za ovo. Zato što u praksi to danas imamo opet. Ovi koji idu kod kaborova, obraćaju se onima koji su u kaborova ili neka druga vrsta širka. Ista je stvar tu. Evlije, šehidi, kaborovi vjerovjesnika, oni su bliski Allahu Dželešanuhu, pa mi idemo kod kaborova vjerovjesnika, evli, a što? Zato što oni bliski i on će se za nas zauzimati. Ili će se zauzimati, ili zbog bliskosti preko njih tražimo da nas odradi posao kod Allahu Dželešanuhu. Znači, ne možeš ti... I čak, pazite, u praksi zanimljivo da ovi koji su upali širk s ove strane, recimo kod šija, da jedan šijski šejh kaže otvoreno, to što se mi obraćamo Ali radi Allaha, što se obraćamo Zehri, Fatimi, posredimo preko njih Huseinu. Kaže, to je zato što preko njih kad idemo, nama se ostvari dova. Mi dovimo Zehri, mi dovimo Huseinu, dovimo Ali i bude nam ispunjena dova. Prije nam se ispuni dova, kaže, nego kad se direktno obratimo Allahu Dželešanu. Probajte, kaže, u praksi. Probajte, kaže. Što? Zašto, kaže? I objašnjam ovim riječima. Zašto? Kaže, pa zato što su oni bliži Allahu Dželešanu. Ko si ti da stebe, kaže, da zove Allahu Dželešanu? Ko si ti? Niko ništa, ne imate na mape. Međutim, kad ideš ti preko oni koji su bliski od Allahu Dželešanu, prođe to. Provuče se. Stavi se papir. Štele, baš kod ljudi. Znači, to je to rezonovanje. I čak je to recimo kod šija, ali imate i kod nas u praksi. Oni koji idu, recimo koji idu tamo kod na kaborove sedmorice i braće ili na neka druga mjesta. Pa se tu ne idu, nemojte misliti da tu uvijek ljudi idu glupi ljudi koji nemaju tri čiste, nemaju škole. Tu idu ljudi koji studiraju, idu studenti koji studiraju, idu profesori koji predaju. I profesor savjetuju profesori i studente i kad treba imaš ispit, ti iđi gore. Ti iđi dovi. Bac koji močići, traži da se pomogne. Vidiš, kaže, koristi. U njih je dokaz praksa. U praksi koristi. Potrefi im se da koristi, da se ispuni, da se desi. I koristi, znači, nešto ako koristi, u redu je. To je isto kod ovi što idu kod sihrbaza se liječe. Umjesto da odu kod nekog učača koji uči šerijetsku rukju, kad to je zamoro, nikad izliječi, to je naporno, moraš ovo terapiju, ono, ko će to pratiti? Odeš kod džinhođe, kod sihrbaza, odeš kod njega, čovjek te riješi da jedan put odmah sve kaže, nisi, on kaže, ko si, šta si, šta hoćeš. I riješi ti problem, ideš dalje. I šta im je dokaz da je to u redu? Pa kaže, čovjek ti riješio problem. Dokaz što ti je riješio je dokaz da je u redu. E tako i ovi, znači. Dovio si pogrešno na pogrešan način, to, ko fršika, pusti mi to, kaže, koristi u praksi. Hoće da kažu, znači, ono što ti koristi dokaz je ispravnost. U šerijatu nije tako. Nije dokaz, znači ono što ide u praksi da je to u redu, da je to ispravno. Jer u praksi, naravno, toliko je devijacije, pogrešnog načina komuniciranja, ophođenja, a to šerijetski nije ispravno, nije dozvoljeno. Uglavnom, da se vratimo ovdje. Da se vratimo na ovo pravilo. Znači, ovom pravilu je došlo da
Znači da su mušici govorili, mi ne upućujemo molitvu tim lažnim božanstvima mimo Allaha Dželešanu, ne okrećemo se njima, ne dozivamo ih kako hoćete, osim da bi se približili kome Allaha Dželešanu i da bi se oni zauzimali za nas kod Allaha Dželešanu. Pa kaže u nastavku autor, kaže dalilu kurbeti qauluhu ta'ala, dokaz približavanja, da to radi da bi se približili. Riječ je uzvišenog, veledine tehadu min duni lahi eulija. Kaže, oni koji pored njega, pored Allaha Dželešanu, uzimaju zaštitnike i govori, ma na'buduhum illa li uqarribuna illa lahi zulfa. Mi ih obožavamo ili mi njih ne obožavamo osim zato da bi nas što više približila Allahu Dželešanu. Znači, te kipove, te evlije, te šehide koje ima u kaborovima, mi njih ne obožavamo osim zato da preko, da nas oni što više približe Allahu Dželešanu. Inna Allah jahkumu bejnahum fima hum fihi jahtalifun. Allah će njima zaista prisutni u onom u čemu se oni razilazili. U čemu se razilaze oni? Znači, danas imamo to razilaže. Koji razilaže? On kaže to u redu. To u stvari islam. To je pravi islam. To da odeš kod kaburova, doviš i radiš. To je pravi islam. Ovo što su došli ovi neki dovi vehabije, selefije, to što pričaju, to je izmišljena saudijska vjera. To nikad ni postojalo. Prava vjera ovo je, oko kaburova. I normalno da ima izmišljene priče, izmišljene hičaje i tako doga, koristilo ovo, koristilo onom. Ona je ošla do kabura poslanika, poselamio mu, poslanik mu odgovorio, onaj treći odšao, pružio ruku, poslanik mu pružio ruku iz kabura, poselamio sa njim i tako, znači, priče te. I šta kažu? Kerameti. Ne vjeriš kerameti, jel ne vjeriš? Kaže, došlo u kuranskom ajetu, za Merijem, jel tako, kerameti, došli. I tako navoditi dokaz. Ne vjeriš kerameti, znači ti, znači, sumnjaš u islam, sumnjaš u Kur'an. Kaže dokaz dalje za, u stvari nastavak, ajte, inna Allahe la jehdi men huve kadibun kefar. Allah Dželešanu neće ukazati na pravi put onom ko je lažljivac, ko je nevjernik. Kakve veze ima lažljivac i nevjernik? Lažljivac znači onaj koji na ovaj način hoće da opravda svoj širk koji čini. To je laž, to je izmišljotina. I još je nevjernik. Nevjernik u ono što Allah Dželešanu traži od njega, što je od islama, što je od vjere, sa čime je islam došao. Zbog čega je došao, proti čega da se bori. O dalilu šefati, qauluhu ta'ala, wa ya'buduna min duni Allahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum wa yaquluna haula shufa'auna 'inda Allah. Kaže, dokaz šefati, dokaz znači da su mušici tražili šefat za uzimanje od kipova kojima se obožavaju, lažnih božanstava, da se zauzimaju kod Allaha Dželešanu. Da im je tu bio izgovor. Kaže, o ya'buduna min duni Allahi. Obožavaju mimo Allaha Dželešanuhu ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum. Kaže, ono što im niti donosi, niti im šteti, niti donosi koristi. Wa yaqulun, i kažu, znači obožavaju svoja lažna božanstva koji niti mogu štetni, niti korist pridonijeti. A onda kažu, ha la shufa'auna 'inda Allah. Ovo su, ovi, znači, koga mi obožavamo, koji su mužali za božanstva, oni su naše šefađije, oni koji su posrednici naši, koji se zauzimaju kod Allaha Dželešanu. Ovo su jako opasne šube. Jako opasne šube, preko koji u stvari osoba, kad se mi zapitamo kako može musliman koji vjeruje u Allaha Dželešanu, ispunjava čak ovih 4-5 islamskih dužnosti, vjeruje imanske šarte, i onda upadne u ovu stvar. Da ode da radi te neke stvari od širka. I onda još tvrde da to nije stvar širka, nego da je to ispravno, da je to u redu. Ili na kraju, pa dobro, to kada je to stvar tumačenja. Mi ovako vidimo, mi to tako tumačimo. A evo kuranski ajet jasni ko dan po tom pitanju. Znači, jedino sad kad možemo sve živo isfilozofirati, neko kaže, pa čekaj, nije to ajet, ne govorim u tome uopšte. Ne, znate kao je njihov odgovor? Kad ovi ajeti govore o mušicima, kad je prvi. To o njima govori. On kipovi labu, šta ima vezi, kaže. Gdje ću poraživati, kaže, šehida i evliju sa kipom. Alo, kaže. Ovi dobri ljudi kod Alađeš, ali gdje ću nju poraživati s time? Otkud vam to, kaže. Znači, ne možete spuštati ajte, kaže, o mušika na ajte od muslimana. I zato je vrlo bitna stvar, znači, kad se vjera uči, kad se osnovne stvari vjere uči, ne uzima se od svakog. Temelji vjeri, pogotovo akide, uzima se zakonno 100%, znaš dobro idu akidijski priča.
Jer ako odiješ akidijske stvari osnovne, uzmeš od onog koji pogrešno tumači, nakaradno, onda kad ti ubaci te osnovne pogrešne stvari, one temeljne stvari na pogrešan način, onda se moraš liječiti. Onda više nije učenje, nego liječenje od pogrešnog razumijevanja. A to je dug proces, neko se nikad ne izliječi. Cijelo vrijeme misli da je to u redu. I da stvar neko ovaj drugi došao da nešto, da pravi smetnju, fitnu i tako dalje. Dobro. Nakon ovog, autor nam navodi ovdje vrlo bitnu stvar, a to je vezano za šefaat. Jer spomenuto ovdje šefaat. Kaže, o šefaatu šefaatan, za uzimanje šefaat, kaže, imaju dvije vrste šefaat. Šefaa menfije, o šefaa musbite. A to je, kaže, šefaat koji je zanegiran u islamu, u šerijatu, i kaže šefaat musbite, i šefaat koji je potvrđen u šerijatu, za uzimanje šefaat. A i ova tema šefaate, znate da je to kod nas jako, jako opasna, jako raširena tema, dovoljna je to da imamo mi belaja, da dan danas zaveramo kod toga traženje šefaata od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Danas imamo, dan danas imamo kod nas, kod nas u našoj lijepoj Bosni, da imamo da se sa mimbera, da osoba s mimbera, imam, hođa, nije bitno, da s mimbera traži šefaat od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Kao da on sjedi dole pred njim pa drži hudbu i kao čuje ga od njega. Kao da ga on čuje, on traži šefaat u mešćidu, a poslanik sam ukopan tamo u Medini. Znači, ukopan, mrtav, i on se obraća njemu, traži šefaat od njega. Kao da je došao na sudnji dan, ono, kad se uzme i traži od njega. I onda još hoće da nas ubije da je to u redu, da je to normalno. I da to nije ništa sporno. U stvari hoće kažu ti ako to negiraš, kad ti negiraš šefaat, kaže poslanika. Ovo su one vehabije što negiraju šefat, poslanika negiraju. I naravno pokušavaju tu da zamute vodu. Da zamute vodu. Kad zamute vodu, onda oni mogu raditi u mutnom šta hoće. A u stvari o čemu se radi ovdje? Radi se o tome, znači, da što se tiče šefata, znači, jasno, ajeti, ne trebamo hadisu uopće spominjati, ajeti ukazuju, govori o tome koji je šefat ispravan, koji je potvrđen, a koji je zanegiran, odnosno kako treba razumjeti uopće šefat. Pa ćemo tu spomenuti ovdje što je spomenuo autor. On je to fino objasnio, navio dokaz za jedno i za drugo, pa ćemo to spomenuti za lavu pomoć. Kaže, o šefatu men fije, šefat zanegirani, zabranjeni, kaže, ma kanet tutlebu min gajri lahi fima la jaqdiru alihi in Allah. Zanegiran, zabranjen šefat je to, kaže, što se traži, šefat koji se traži od nekog mimo Allaha Đelešanu. Fima la jaqdiru alejhi illa, u onome što ne može niko drugi osim Allaha Đelešanu. To je, znači, zanegiran šefat. Znači, šefat se ne traži od bilo koga drugog mimo Allaha Đelešanu. Ni od vjerovjesnika, ni od meleka, ni od evlija, ni od šehida. Šehid će se zauzmati na sudnji dan, ili tako? Za koliko osoba, kako došlo hadis? 70 ili 72? Zauzimat će se. Jel' tako? Pa što ne bi mi tražili od šehida? Pa ja. Ili ona, ili još ima i to se raširilo sad. Čovjek krenuo u džihad, oće u džihad, i on njem kaže, znaš šta, nam za govor, tak ti preseliš, poginiš, zauzima se na mene, među nas 72. Ja ako presilim, ja ću za tebe. Može, može, ruka u ruku i hajmo. Jel to u redu, može to tako? Ili još blaže, još detaljnija verzija. Evo sad mi kažemo ovdje, tako, bit će šefat na sudnji dan, tako? Neko će se od nas zauzimati. Pa hajmo se mi ovdje da govoriti na ovom sjelu, ko dođe na sudnjem danu, pa nekog od nas ovdje ne bude tamo u džennetu, nek se zauzima, nek se sjeti, znači nek se zauzima ako da laže šanu, kaže, bio jedan sa nama na dersu tamo, ne vidimo ga ovdje, gdje da se mi zauzima za njeg sad i tako, da se mi dogovorimo ovdje. Ti se za mene, ja za tebe. Je li to u redu, je li to normalno? Je li to došlo su ovdje, jesu tako radili ashabi? Da su kupljali, sjedili, da su rekli poslanik sa onselem, dok su sjedili sa njim, dok je on njima pričao, Allaho poslanik će, gdje zauzimać za mene, ono, kad dođemo gori. Je li bilo toga? Pa to ne zapamći to. Znači, šefat se ne traži na dunjalku.
ni se traži od nekog mimo Allaha dželešanu. U tome point, u tome je taj problem. Pa odakle došla greška? Došla greška kod njih od toga što oni kontaju ono što je došlo u hadisima da će se zauzimati na sudnjem danu. Ako će se oni zauzimati na sudnjem danu, pa imamo sad odmah da te odgovorimo dok nije kasno još. I normalno, i odatle krenu taj belaj. I kad se krene s tom greškom, onda nije samo to da se, ovo je sad blaža verzija u novotarija, da mi pričamo ovako se dogovoriti. To nije potvrđeno šerijatski, to je novotarija čista. Ali kad ti čovjek još umru u kaburu i onda njemu kažeš, de malo, vidi gore, sredi, sjeti me se, znam da je dobar čovjek bio. Zauzimaj se, pomozi. Od apsurda ovi, pazite, sedmorca braće se sedmorca ubijeni i zakopani. I oni ubijeni na dunjalku, zakopani, ti odiš, tražiš pomoć od njih. Znači, onda su mogli sebi pomoć, ne bi bili makar ubijeni, znači, umrli bi, ono, živili duže imali. Oni ubijeni na dunjalku, nije mogli sebi pomoć. Ako bejage, on će te pomoć na ahiretu i tamo je vamo, on se ode. Nevratna stvar, znači, to se kosi sa zdravom pameću. Međutim, ovaj, praznovi jer je nema zdravije pameti. Dobro. Dokaz kaže za ovo da se traži šefaat samo od Allaha dželešanuhu u onom u čemu je Allah dželešanu, samo Allah dželešanu kader su riječi uzvišenog. To je u ovom drugom pravilu. Tako su riječi uzvišenog. Ta za negiran šefaat. Ja ejuhalladine amenu anfiqu mimma razaknakum min qabli en je'tije jomu la bej'un fihi vala hulla vala šefa'a. O vjernici, udjeljujte od onog čime smo vas mi opskrbili prije nego što dođe dan kada neće biti niti otkupa, neće biti prijateljstva, beja otkupa, niti hullata prijateljstva, niti šefata, a to je posredništva. Wal kafirun humuz zalimun, a nevjernici su pravi zulumčari, nepravednici. A imamo i poznati kuranski ajet koji direktno govori o tome da se samo od Allaha dželešanu traži šefaat. Kul lillahu šefaatu džemija. Sav šefaat pripada Allahu dželešanu. Šefaat je u njegovim rukama. I od Allaha dželešanu se traži. I dilema to kako da tražimo, kako da zaslužimo šefaat od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ako već neko hoće to, je na koji način? Doviš Allahu dželešanuhu da se za tebe zauzima poslanik sallallahu alejhi ve sellem na sudnji dan. Jedna verzija, druga, proučiš dovu poslije ezana, pa koje prouči na kraju hadisa tog je došlo, da će ti ime halet lehu šefaati, da će imat šefaat, Allahumma rabbe hadi davete, znate ono dovu. Da će imati zasluži šefat od poslanika sa sada na sudnjem danu. To je dvoje došlo, znači ovo dovom, ovo konkretno ovaj, dovom posle zana i dovljenje direktno laži Al-Šanu. Znači tako ako hoće zasluži šefat poslanika sa sada. A ne da ti od njega odeš po njegovu kaburu ili odavde s mimbira ili bilo koji način da tražiš šefat od poslanika sa lalahu adim sada. I onda se ubacimo u jednu drugu meselu. Je li to širk? Je li ti mi izašao islama, ali nije izašao islama? Šta su rekli učenjaci? Imalo izgovora za to? Nema izgovora. Razilaženje vremena i tako dalje. Da li klanjati za takvima koji to radi? Da li ne klanjati? Znači, to je masa problema i belaja zbog tog pogrešnog poimanja. Dobro. Ovdje imamo dalje znači druga vrsta, ovo je potvrđeni šefaat, znači u osnovi se traži samo od Allaha dželešanu. Vi znate, pazite, osnova šefaata je to da će znači šefaat će biti na sudnjem danu i desit će se samo onda znači kada svi pobrinu dođu na sudnji dan, bude se polagalo znači hisa, polagalo račun, svodili se račun i tako dalje nakon toga i deše se po dva uvjeta, to nam govori poslije ovaj potvrđeni šefaat. Znači prvi je taj da se šefaat traži samo da Allaha dželešanu. A ovaj potvrđeni
potvrđeni kaže, znači da bi neko zaslužio, da bi mogao da se neko za nekog zauzima, mora se ispuniti određeni šartov. A sve će to opet biti na sudnjem danu, a ne na dunjalku. I problem ovdje nastaje, znači kad se to što će biti na sudnjem danu spusti na dunjalku, na dunjalske traži. I odatle nastaje taj problem i odatle su nastale te devijacije. A znači, pazite, osnova je ovdje krenuli i govorimo ovdje o mušicima, gdje su oni pogriješili. A mi to imamo danas kod muslimana problem, oko poimanja ovog pitanja. Pa ovaj potvrđeni šefat, kako je došlo ovdje u ovom šerijatskom tekstu, a to je, samo da se vratim na tekst, na arapsko. Kaže o šefatu musibete, kaže potvrđen šefat ileti tutlebu min Allahi wa šafiu mukremun bi šefati. Potvrđen šefat je, kaže, znači, pazite, rekli smo ono prvo, znači, onaj zabran šefat i zanegiran je onaj da se traže nekom mimo Allaha Đelešanu. Znači, svejedno bilo, znači, ovdje se misli, znači, na dunjalku da tražiš od nekog mimo Allaha Đelešanu. Kad kažemo tražiš nekog mimo Allaha Đelešanu, to misli se može preko ovih lažnih božanstava tražiti, bilo ko u šta vjeruje mimo Allaha Đelešanu, a može i preko toga, ovo što imamo devijaciju unutar muslimana, da traži od određenih dobrih ljudi, osoba i tako dalje. Ili čak od vjerovjesnika, poslanika. To se dešava unutar umeta. A kod mušika se dešava da traži šefat za uzimanje od shodno onomu što vjeruju, od svojih božanstva koje su imali. Potvrđeni šefat, kako došlo ovdje, kaže, tutle bominila, znači on se traži samo od Allaha Đelešanuhu, u ašafiju, mukremu bi šefati, a kaže, onaj koji će se zauzimati na sudnjem danu, znači on je počašen time, nema on tu da on nešto, da on osobe kaže, to je moje pravo, to šta tvoje pravo? Znači, to ti Allah Đelešanu te počastio time da se ti zauzimaš. To da Allaha Đelešanu, opet se vraća na Allaha Đelešanu. Međutim, mešfu lehu men radi Allahu kao lehu wa ameluhu badal izn. A onaj za koga će se zauzimati? Onaj za koga će se zauzimati? On mora biti od onih sa kojim je Allah Đelešanu zadovoljan. Men radi Allahu qawluhu wa amalu, sa kojim je Allah Đelešanu zadovoljan njegovim riječima i djelima. Znači, mora biti onaj sa kojim je Allah Đelešanu zadovoljan. To je došlo u kuranskom ajetu. S kim je Allah Đelešanu zadovoljan? Nije sa kafirima, mušicima. Zadovoljan sa muvahidima. Ko umre na tevhidu, Allah Đelešanu sa njim je zadovoljan. I za njeg se može zauzimati. Nema zauzimanja za kafir, za mušike. Na sudnjem danu nema da neko umre na kufru i na širku i kaže, evo, neko će za njeg zauzimati da ga iščupa iz džehennema, da ga vrati u džennet. Nema. Uslove da bi se bilo za njih zauzimalo, da je umro na tevhidu. Može sad biti umro na tevhidu, može biti veliki griješnik, može ubio, ukro, ovako, onako, radi ovo, radi ono. Nije se pokajao, umro na tome. Sad se zauzima za njeg, zaslužio džehennem, ušao u džehennem, kažnjavan, pa se sad neko za njih zauzima. Znači, prvi uslov da Allah Đelešanu bude zadovoljan sa njim, a zadovoljan sa onim ko umro na tevhidu. Kaže, badel izni. I to drugi šad nakon dozvole. Čije dozvole? Allah Đelešanu kad dozvoli onome koji će se zauzimati od vjerovjesnika, poslanika, šehida, dobrih ljudi, kad njima dozvoli, sad se može zauzimati, onda se zauzimaš. To je na sudnji dan, a ne na dunjalku. I navio je ovdje ovaj kuranski ajet. Kaže, men zeledi ješfa indahu illa bi izni. Ko će se zauzimati kod njega bez njegove dozvole? Ko se može pred njim zauzimati za nekoga bez njegovog dopuštenja, bez njegove dozvole? Odnosno, neće se zauzimati bez njegove dozvole. A sa druge strane, znači, imamo i druge kuranske ajete koji potvrđuju tu vrlo bitnu stvar. Da, znači, moraju se ispuniti ta dva šarta. Znači, zadovoljstvo Allaha Đelešanuhu, kao što došlo u drugom kuranskom ajetu. Wa kam min malakin fi samawati la tughni shafa'atuhum shay'a. Kaže, koliko je meleka na nebesima, njihov šefat neće koristiti ništa. Kaže, min ba'di an ya'dhana Allahu, nakon, bez čega neće koristiti? Nakon što Allah dozvoli. Kada Allah dozvoli, tek onda može. Kaže, lemen yasha'u yarda.
Znači, prvo dozvola za onog za koga hoće, sa kim je zadovoljan. Allah mora biti zadovoljan s tom osobom, a to je da umru na tevhidu. Vajerda, znači, Allah mora biti zadovoljan. Znači, prvo dozvoli onog ko će se zauzimati, a neće dozvoliti, neće se kafir zauzimati, neće mušfit zauzimati. Znači, onaj ko će se zauzimati mora biti umrit na tevhidu. A onda, znači, onaj za koga se zauzima također da umru, na, kao musliman da umru, ne na širku. Znači, to su prvi uslovi. I još Allahšanu treba njima dozvolu dati. Znači, to su uslovi da, bilo, da bi se na sudnji dan ostvario šefat. Otkud sad nama, i još Allahšanu kaže, znači, Allahu Đelešanu pripada sav šefat. Znači, on je vlasnik šefata. A ne da, ne da sad poslanik sa Allahom sallam, znači, na, poslanik sa Allahom sallam na stepenu na kojem jest, da sad dođemo kod njega i kažemo svejedno živ ili mrtav, kaže, da ti se zauzmaj za mene. Jedno je da dovi, dok je bio živ, tražio on je da dovi nekom. Pa Allah Đelešanu usliša dovu. Jedno je dovi ti Allah Đelešanu. A jedno je kaže, da se za mene zauzmaj, kad dođeš na sudnji dan da uzmaj za mene. Ili sad je u kabur, pa kaže, da se ti zauzmaj za mene. Znači, to su ovaj, devijacije, to skretanje na kojima su bili mušici, u čemu su oni skrenuli. I zbog toga je ova tema jako bitna. Jer se ove stvari, na čemu su bili mušici, u čemu su oni skrenuli, to se isprepliče sa ovim što danas imamo od skretanja, od devijacija među onima unutar muslimana, unutar islamskog umeta, koji su skrenuli po ovom pitanju, a to je u stvari gdje se upalo u širk zbog onog što se radi prvenstveno. Znači, mi navodim primjer, to je zato što to je najčešće. Najviše su se rad pojavilo kod umeta, a to je vezano za kabura, imamo i druge vrste širka, da ono što se radi oko kaburova, dobrih ljudi, evlija ili vjerovjesnika, šehida, da je slična vrsta, znači, širka i kufra, kao ona što je bila kod mušrika. I to se razumije iz ovih ajeta i zbog toga je bitno da se ovo nauči. Da bi se znalo da se s time raščistilo, da ne bi čovjek kada narasti ili živi kao musliman dođe ili pročita neku knjigu koja pokušava opravdati, danas vjerujte da ima raširenih knjiga na našem jeziku, na bosanskog, osoba koji odgovaraju kao odgovor vehabijama, vehabizmu, da u stvari uopće nije kao nije ovo ispravno tumačenje, kao vi pogrešno tumačite, zloupotrebljavate ajete, nije to tako bilo, umjet je stoljećima bio na ovom, dokazuju se ono što se historijski desila devijacija, da je njima argument za ono što oni rade. A naravno, šerijatski argumenti po tom pitanju su jasni, ili bi trebali biti jasni. Međutim, zbog raširenih tih šubhi i dan danas to postoji, pogotovo vezano za šefat, koji se ti šefat prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Jer odakle dolazi tu problem? Dolazi problem sa te strane što smatraju da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem živ, a naravno njegova duša živa. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je živ, on je u kaburu, on čuje i zna ono što mi radimo, njemu se dostavlja naš salavat i selam, ako mu se dostavlja naš salavat i selam, znači on zna i šta mi kažemo i šta govorimo. Kad mi njemu od njega tražimo šefat, on je naš čuo, on zna. I on će to zapamtiti, zabilježiti. E sad zavisi koju vrstu on šefat traže, da se odmah zauzima za njeg ili kad dođe na sudnji dan i tako dalje, zavisi znači koje na koji način i koliko skrenuo pro ovom pitanju. Po pitanju šefata, pazite, ovo tema šefata i koje vrste šefata imaju i tako dalje, i čak detaljno pojašnjenje ovog ovdje što smo sada govorili. To se inače isprepliče kroz razne ove akidijske metnove, razne akidijske knjige koje će doći, koji izučava, prati ove šerijaske metnove. Bitno je, znači, da se u početku ne pojašnjava se nečim jako detaljnim, komplikovanim, da čovjek ne razumije u stvari o čemu se radi. Da čovjek ne razumije, pazite, jer sad ovdje bi trebali ići u detalje, ako kažem šefat, znači ima šefat koji je dozvoljen šerijski, koji? Šefat dunjalučki, da neko za nekog se zauzima i koji je pohvalan, da se za neko zauzima, u čemu neće učiniti zulum drugoj strani. Znači, to sad već i ulazimo u detalje toga. Mi govorimo ovdje šefatu koji je ibadet. Šefat je ibadet, znači, šefat je, znači, traži šefat od Allah Đelešanu, to je kao tražiti opskrbu. Traži da te opskrbi Allah Đelešanuhu, je Allah Đelešanu taj koji opskrbljuje, to je isto kao tražiti, znači, šefat je isto kao tražiti opskrbu. Samo Allah Đelešanu može opskrbiti. Tako isto, znači, to je ibadet.
I ako taj ibadet ga usmjeriš nekom mimo Allaha dželešanu, znači upada se tada u širk. Odatle dolazi taj problem. Ali znači opet kažem, znači da ne ulazim u detalje toga, odnosno da ti detaljni podjela koji se tek poslije uči i izučavaju, kad se detaljnije izučavaju mesele, izostavit ćemo te detalje da se ne bi zakomplikovalo. Onda nam ostaju još ostala, odnosno dva sljedeća pravila vezano za vrste i stanja širka i mušrika, ali ja ću odgoditi ovo da možemo da sljedeće predavanje, da to još možemo završiti i rezimirati ovu kompletnu priču o ovome. Subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Innal islama bada ghariban. Innama da'watun islamiyyah.